Dobar dan, poštovani gledaoci. Slijedi pregled vijesti iz glavnog grada. Budžet glavnog grada bio je planiran na 106,5 miliona, ali je rebalansom umanjen za oko 880 hiljada, saopšteno je na sjednici Skupštine glavnog grada. Predstavnik predlagača, VD sekretara za finansijske poslove i budžetsku kontrolu, Balša Špadjer, kazao je da je rebalansom prioritet dat kapitalnom budžetu, a sopstveni prihodi, kako je naveo, planirani su za 5% više. Iz opozicije negoduju zbog uvećanja budžetske rezerve za 400 hiljada, čime, kako kažu, gradonačelnici i njenim zamjenicima omogućeno da mjesečno troše 150 hiljada eura, a da o tome javnost ne zna ništa. Ako uzmem u obzir da su prenijeta sredstva, dakle sredstva koja su već naplaćena u prethodnoj godini, a nisu trošena, uvećana još za 8 miliona eura, onda dolazimo do toga da tih sredstava nije bilo, ovaj bi budžet bio još manji za 8 miliona eura. Zbog čega se zasnivaju ugovore o djelu? Za ona radna mjesta koja se već nalaze u sistematizaciji radnih mjesta, postoje zaposleni koji vrše te poslove, a onda dovodite ljude koji su nekvalifikovani te poslove da obavljaju. Uvećani, dakle, trošak po ovom osnovu za 115 hiljada eura. Vaša administracija sama tokom prošle godine do momenta preuzimanja vlasti od strane nove gradske uprave zaposlila 520 lica. 520 lica. 520 lica. I zbog čega ugovori o djelu? Zbog toga što vaši ljudi, pošto kažete da ovdje rade članovi nekih predsjedništva i tome slično, to je dokaz da je većina tih ljudi koje ste zapošljavali nisu bili ljudi koji su sposobni da rade u javnom interesu, već isključivo u partijskom, jer su sada pretežno na bolovanju. Gradonačelnica Olivera Injac obišla je sa saradnicima završene radove u ulicama Nova 4 i Nova 6 u Zagoriću. Mještani naselja ističu da su više godina čekali da dobiju funkcionalnu saobraćajnicu i da su zadovoljni urađenim. Radovi su koštali više od 140 hiljada eura. Rađena je BNS, rađen je Habovići sloj, rađen je ovdje i instalacije vodovoda, atmosferske kanalizacije, fekalne kanalizacije, javna rasvjeta i teka kanalizacija. Postavljena je, kao što vidite, vertikalna i horizontalna signalizacija. Radovi su urađeni jako korektno, na opšte je dobro svih prije svega koji žive ovdje i oni koji će koristiti ovu saobraćajnicu. Na marginama konferencije Core Days u saradnji sa Privrednom komorom Crne Gore i partnerima iz regiona posvećenoj lokalnom ekonomskom razvoju održan je sastanak na kojem su prisustvovali predstavnici glavnog grada Marijan Junčaj, gradski menadžer, Nina Perunović, savjetnica za ekonomska pitanja i Jovana Bošković, savjetnica za investiciono planiranje. Na sastanku je bilo riječi o savjetodavnom programu i potencijalnim investicijama u glavnom gradu. Poseban akcenat stavljen je na dalji razvoj infrastrukture, a sve u cilju očuvanja životne sredine i unapređenja kvaliteta života građana. Sistem video nadzora gradova koji doprinosi prevenciji i rješavanju kriminalnih aktivnosti profunkcionisaće u Podgorici, Baru i Budvi, saopštio je ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić. Kako ističe, stvoreni su svi neophodni uslovi za stavljanje u funkciju sistema video nadzora gradova. Sistem pruža širok spektar funkcionalnosti, uključujući prepoznavanje registarskih oznaka vozila, identifikaciju lica i objekata, detekciju saobraćajnih prekršaja i podršku u procesu sankcionisanja nesavjesnih učesnika u saobraćaju, naveo je Adžić. U narednom periodu planirano je proširenje infrastrukture na ostale crnogorske gradove. Besplatni program Brižne porodice za roditelje i tinejdžere koji sprovodi Udruženje roditelji počinje 24. oktobra u Podgorici i u narednih 9 sedmica okupljaće grupu roditelja staratelja i njihove djece uzrasta od 10 do 17 godina. Svi zainteresovani mogu se prijaviti od danas slanjem podataka na mail adresu brizneporodice@gmail.com. Broj mjesta je ograničen. Niskobudžetni avioprevoznik Ryanair krajem mjeseca će obustaviti letove iz Zagreba za Manchester, Podgoricu i Sofiju. Očekuje se da će kompanija idućeg ljeta nastaviti sa pomenutim letovima, ali i povećati frekvencije na nizu destinacija na osnovu svojih preliminarnih planova za 2024. godinu.
Zbog planiranih radova na mreži, sutra će bez struje ostati sljedeći dijelovi grada. U terminu od 8 do 15 sati dio Bera, ulica Đura Čagurovića, ulica Pohorska i Pljevaljska, obala Ribnice u blizini škole na Draču, naselje između ulica Kralja Nikole i Radosava Burića. U terminu od 10 do 13 sati dio Bokeške ulice, dio između Trga Nezavisnosti i ulica Slobode. U okviru Nedjelje književnosti i filma u biblioteci će biti prikazan film U potrazi za Nedođijom u sali Marko Miljanov sa početkom u 19 sati. Prije projekcije filma bit će održana tribina na temu Slike su medijum putem koje priča može biti shvaćena. Ulaz je besplatan. Film Slatki ukus mašte bit će prikazan večeras u okviru festivala iranskog filma u sali Dodest od 19 sati. Festival organizuju Kulturno-informativni centar Budo Tomović i Kulturni centar pri ambasadi Irana u Beogradu. U Podgorici će sutra biti pretežno sunčano vrijeme. Jutarnja temperatura vazduha oko 16, najviša dnevna 27 stepeni. Pratili ste pregled vijesti iz glavnog grada. Hvala vam na pažnji i ostanite uz Gradsku.